U kom pravcu će Balkan krenuti u 2023. godini? Ključ za mir i glavni deo slagalice je jedino važno pitanje. Ključ za miran Balkan je na Kosovu i Metohiji, smatra diplomata u penziji Branko Branković, koji ističe da bi za sve balkanske države, uključujući Srbiju, stvari krenule nabolje kada bi taj problem bio vraćen u Ujedinjene nacije. Balkan je oduvek bio bure baruta, ali je nepobitno da su prilike na globalnom nivou i tekako uticale na sve što se dešava ove godine u balkanskom dvorištu. Napeta situacija na Kosovu i Metohiji, koja je trajala gotovo pa celu 2022. godinu, pretila je čak u nekom trenutku da preraste u oružani sukob. Republika Srpska se također borila za vazduh, pokušavajući da opstane i izbori se za svoja prava unutar Bosne i Hercegovine. Crna Gora je u procepu između političke prošlosti i budućnosti. Diplomata u penziji Branko Branković je umeren ni real optimista po ovom pitanju i kaže da za to ima više razloga. Branković smatra da će multilaterizam ojačati nakon što se stvari smire u vezi sa Ukrajinom.